Regionalna privredna komora Šumadije i Pomoravlja dodelila je nagradu za regionalnog poslovnog lidera Davidu Jakšiću, izvršnom direktoru preduzeća Est Kućine iz Jagodine, za postignute rezultate na planu upravljanja i rukovođenja, što je doprinelo poslovnom uspehu kompanije. Njemu je priznanje uručio direktor regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomoravskog okruga Predrag Lučić. Ono što jeste izuzetno značajno je upravo odluka vašeg menadžmenta da reinvestirate, odnosno da gradite novu halu i upravo prošle godine ste započeli sa izgradnjom nove hale od 4000 kvadrata, ona je završena za nekih desetak meseci, dakle u oktobru prošle godine je završena i nova hala u kojoj će naravno doći do povećanja kapaciteta i novog zapošljavanja. Mislim da je to potpuno jasna poruka i domaćim i stranim investitorima, jer znate, nema bolje poruke da je domaći ili strani investitor zadovoljan posticanim merama vlade Republike Srbije i da je zadovoljan podrškom lokalne samouprave, kao što je ovde zadovoljan podrškom pre svega grada Jagodine, od odluke postojećeg investitora da reinvestira. Ova nagrada je poruka i drugim stranim investitorima da uz pomoć seta mera vlade Srbije i podrške lokalne samouprave mogu uspešno da posluju u Srbiji. Danas imamo 130 radnika, povećali smo u odnosu na septembar 2019. godine 40 radnika smo dodali u našoj proizvodnji, da bi od današnjih proizvedenih 100 kuhinja dnevno prešlo na 150 kuhinja dnevno. Nagradu za poseban doprinos razvoju privrede regiona, između ostalih, dobilo je preduzeće Testeral iz Jagodine za povećanje ukupnih prihoda, rast broja zaposlenih, povećanje izvoza i uvođenje novih tehnologija i inovacija. Ova firma je prethodnih godinu dana u novu opremu uložila oko pola miliona evra, a ove godine uložit će dodatnih 800.000 evra u izgradnju i opremanje nove hale, gde će biti zaposleno od 40 do 50 novih radnika. Nagradu je primila generalni direktor Testerala Sanja Stanimirović. Predrag Lučić je izjavio da privrednici Jagodine godinama uspešno rade. U prvih 11 meseci 2020. godine privreda grada Jagodine je ostvarila spoljnotrgovinski suficit u iznosu od 5,6 miliona evra. Dakle, privreda grada Jagodine je u periodu, dakle, prvih 11 meseci 2020. godine ostvarila, dakle, veliki obim spoljnotrgovinske razmene, koji je veći nego u istom periodu protekle godine, i ostvarila značajan spoljnotrgovinski suficit. Sve je to bilo pre svega u periodu pandemije, u periodu kada je zaista bilo otežano kretanje roba, kretanje usluga, otežano kretanje ljudi, u periodu kada je jednostavno bilo izuzetno teško doći do svojih partnera u inostranstvu, i ono što jeste pre svega veliki uspeh između ostalog i ove kompanije da u ovom teškom periodu ne samo zadržala svoje ino partnere, nego ja bih rekao upravo i ostvarila neke nove kontakte i najavila zaista značajne uspehe i nove partnere pre svega na tržištu Severne Amerike. Prošla godina je bila izuzetno teška za privredu zbog pandemije, ali je privreda grada Jagodine ostvarila opšti obim spoljnotrgovinske razmene u iznosu od 210,8 miliona evra, što je više nego prethodne godine.